Predsjednik Atlas Grupe Duško Knežević i bivši američki predsjednik Bill Clinton razgovarali su u Nikoziji o budućim zajedničkim projektima. Knežević je kao Clintonov gost prisustvovao skupu na kojem je bivši američki predsjednik govorio o aktuelnoj ekonomskoj saradnji. Predsjednik Atlas Grupe Duško Knežević i bivši američki predsjednik Bill Clinton tokom susreta na Kipru istakli su zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom i projektima Atlas Grupe i Atlas Fondacije u okviru Clintonove globalne inicijative. Knežević i Clinton su razgovarali i o budućoj saradnji u oblastima obrazovanja, zelene ekonomije i društveno odgovornog ponašanja. Oni su se sastali na Evropskom univerzitetu Kipar u Nikoziji. Knežević je bio Clintonov gost na skupu gdje je bivši američki predsjednik na skupu Aktuelna globalna ekonomska situacija, na kojem su učestvovali i najviši kiparski zvaničnici, govorio o značaju jačanja saradnje država i privatnog sektora u oblasti ekonomije i obrazovanja. Prema njegovim riječima, uzrok krize koja je potresla svijet je u velikoj tržišnoj nestabilnosti. Tržišna ekonomija zavisi od izvjesnog nivoa nestabilnosti. Da nema nestabilnosti u društvu, bili bi statični, ne bi se razvijali, ne bismo se mijenjali. Ako ima previše nestabilnosti, stvari se gase. Ljudi počinju da se plaše i na kraju je efekat isti kao i da nema nestabilnosti. Kako Clinton kaže da bi se stvari promijenile, jedno od krupnih pitanja više nije samo šta će se uraditi i koliko će se novca potrošiti, već kako će se dobre namjere sprovesti u djelo. U siromašnim zemljama pitanje je kako izgraditi sistem koji nagrađuje vrijedan rad, odgovornost i doprinos razvoju. U visoko razvijenim zemljama potrebno je reformisati sistem koji će pomoći zemljama u razvoju da izgrade njihov sistem. Tokom boravka u Nikoziji, Clinton je u razgovoru sa Kneževićem i kiparskim zvaničnicima istakao i pozitivne utiske onim što je vidio u Crnoj Gori, kao i onim što je postignuto nakon njegovog boravka u maju prošle godine. Tokom boravka na univerzitetu u Nikoziji, Knežević se sastao i sa upravom Evropskog univerziteta Kipar, predsjednikom doktorom Andreasom Eleftariadesom i rektorom profesorom Andreasom Orfanidesom, sa kojim je razgovarao o saradnji sa Univerzitetom Mediteran o formiranju zajedničkih programa iz evropskih studija.